Iako smo u digitalnom dobu, mnogo je onih koji ipak više voli knjigu u printanom izdanju i koji koriste usluge biblioteka. Narodna i univerzitetska biblioteka Derviš Sušić Tuzla, kao i sve ostale ustanove, tokom pandemije koronavirusa morala se prilagoditi posebnim uslovima za korisnike. No to ih nije spriječilo da pored redovnih aktivnosti koje se tiču posudbe knjiga, organizuju i druge manifestacije poput izložbi, obilježavanja značajnih datuma. I za naredni period iz ove ustanove najavljuju niz događaja. Biblioteka će u mjesecu septembru upriličiti drugu postavku izložbe fotografija između memorije i zaborava. Naime, fotografije vjerno predstavljaju naš grad iz vremena prošlog stoljeća i to na način predstavljanja gradskih kvartova, ulica, parkova, panorama i prepoznatljivih objekata, od kojih veliki broj danas i ne postoji. Za 24. septembar planirano je predavanje profesora doktora Izeta Šabotića na temu kulturno nasljeđe, značaj identiteta države. 20. oktobar otvorit ćemo sa projekcijom dokumentarnog filma posvećenog Nedžadu Ibrišimoviću pod nazivom Igra riječi i sjena. Oktobar se obilježava kao mjesec knjige, pa su tada planirane promocije knjiga tri autora. Promocija knjige književnika Mehmeda Džedovića Put znaš, zatim promocija knjige autorice Aide Tule Arhitektura duše. U okviru ove promocije održat će se i predavanje na temu Važnost čitanja za jačanje psihološkog imuniteta. 11. novembra planirana je promocija posthumno objavljene zbirke poezije novinara Nihadanine Čatića pod nazivom Ljudi bez nađa. U okviru mjeseca knjige bit će održano stručno predavanje iz oblasti bibliotekarstva o temi akademski, strukovni i zakonodavni okviri i perspektive razvoja bibliotečkih informacijskih nauka Bosne i Hercegovine, te prikazan dokumentarni film Jusufa Jaganjca pod nazivom Tu pored nas.